Ministarstvo unutrašnjih poslova nabavilo je 710 novih patrolnih vozila koje su isporučene policijskim upravama na teritoriji Republike Srbije, a potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović najavio da će do kraja godine vozni park ministarstva biti bogatiji za više od 1000 vozila. Kao ministar unutrašnjih poslova ponosan sam što će naše kolege policajci koji svakodnevno obavljaju svoje dužnosti moći uz pomoć ovih vozila da budu efikasniji u svom radu. Ulažući u uslove rada naših policijskih službenika, mi ulažemo u veću bezbednost svih građana Srbije, rekao je Stefanović. Ministar je precizirao da su vozila namijenjena policiji opšte nadležnosti i saobraćajnoj policiji, ali da su ona samo prvi kontingent automobila koji su nabavljeni. Ministar je rekao i da ovo nije posljednja isporuka i da će u narednom periodu policijski službenici dobiti nove marice, patrolne motocikle, nova vatrogasna i terenska vozila. Mi ćemo se truditi da u okviru drugog kapitalnog projekta dodatno savremenimo i modernizujemo opremu i vozila za upravu kriminalističke policije, granične policije, jedinice za obezbeđenje i drugih jedinica. Posvećeno radimo na tome da osavremenimo policiju i damo joj najbolje moguće uslove za rad, rekao je Stefanović. On je dodao i da je ministarstvo formiralo komisiju za rashod starih dotrajalih vozila, čiji je cilj da između 700 i 1000 vozila koliko ih ima dotrajalih po proceni MUP-a, a koji su prešla više od 103.000 km i koja više nisu za svakodnevnu upotrebu, budu zamenjena i rashodovana, odnosno prodata, i da tim novcem bude kupljen jedan dodatni broj vozila. Kao potpredsjednik Vlade i ministar unutrašnjih poslova ponosan sam što sam sa svojim kolegama uz podršku Vlade i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića izborio da od januara imamo i veće plate za naše policajce, istakao je Stefanović. Ministar je podsjetio i da je u prethodnom periodu za redovnu policiju nabavljeno više od 20.000 novih uniformi, da je izvršena modernizacija oklopnih vozila i rekonstrukcija jednog broja policijskih stanica koje su opremljene novim nameštajem i kompjutarskom opremom. Do kraja godine očekuje nas opremanje većim brojem računara svih policijskih stanica u Srbiji, nove uniforme za žandarmeriju, SAI, policijsku brigadu, interventne jedinice policije i graničnu policiju, kao i zaštitna oprema, rekao je Stefanović. On je dodao da će biti nabavljena i nova zaštitna oprema za pripadnike sektora za vanredne situacije. Početkom 2019. stižu nam i tri nova helikoptera koje smo nabavili uz pomoć Vlade, i to nakon 40 godina od posljednje nabavke, naglasio je ministar. Na kraju ceremonije dodele službenih vozila, ministar Stefanović poželio policajcima da im nova vozila pomognu da budu efikasniji i da u obavljanju svojih zadataka budu zaštićeni i opremljeniji. Ministarstvo unutrašnjih poslova Požarevačkoj upravi Požarevac dostavilo 20 novih službenih vozila. Sva vozila su marke Škoda Rapid i bit će raspoređena na području koje ova uprava pokriva.